A kao što ste već čuli, jutro su u najavi koju sam kazala na samom početku druženja. Veliki koncert povodom Dana državnosti, ali i jubileja 20 godina od osnivanja turističke organizacije opštine Budva održat će se sjutra večer sa početkom u 21 sat na Trgu slikara. I pravi spektakl nas očekuje zaista. I veliko mi je zadovoljstvo što su jutro sa mnom u studiju Ljubica Pribilović ispred turističke organizacije opštine Budva, koja je organizator i ovog koncerta, i gospodin Fedor Vrtačnik, dirigente. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Zaista mi je zadovoljstvo što ste ovdje sa nama jutros i što ćete upoznati naše gledalce sa svim onim što ih očekuje s jutra večer na Trgu slikara. Znam da će biti puno, jer nije ovo prvi put da ste ovdje, ali ovoga puta ćemo detaljnije malo kasnije o programu Ljubice i ovoga puta spektakla. Prije svega čestitam i vama jubilej, dakle 20 godina od osnivanja turističke organizacije opštine Budva. Tako je, Duda, 20 godina i eto prilike da se malo posvetimo konkretno turističkoj organizaciji Budva i nekim njenim počecima. Istakla bih na samom početku da je od samog svog osnivanja turistička organizacija opštine Budva, a to je bilo negdje 2004. godine, posvećena unapređenju turističkog proizvoda, njegovog povezivanja sa turističkom privredom, i to vrlo kreativnog i inovativnog. Tako da je turistička organizacija opštine Budva kroz 20 godina svog postojanja zaista kreirala jedan svojevrstan brend Budve kao atraktivne destinacije za odmor, zabavu, pa i različite vidove poslovnih okupljanja. A istakla bih, kada ste već na samom početku kazali veliki koncert u Budvi, organizaciji turističke organizacije Budva, istakla bih upravo te neke highlight događaje koje su obilježili, odnosno koji su Budvu brendirali na mapi turističkih, odnosno na mapi atraktivnih destinacija. Destinacija upravo pod eventima i događajima. Upravo, ne samo u regionu, već i Evropi i svijetu. To su koncert, recimo, Madone, koji je održan 2008. godine. Iste te godine trka Formula, odnosno... Glisera, to je... Pardon, Glisera jeste, koji je nazvan atraktivno Formula 1 na moru. Jeli, te godine, znači, učestvovalo je 11 glisera, odnosno 11 zemalja svijeta. Zatim koncert Rolling Stonesa, Lenny Kravica, Sea Dance Festival, koji se u Budvi počeo održavati 2014. godine, jedan od najposjećenijih festivala srednje veličine u Evropi. DRV, odnosno sastanak najvećih turističkih agencija i turoperatora iz Njemačke, koji je održan upravo ovdje u Budvi. I upravo su to neki događaji, kao što sam i rekla, koji su brendirali Budvu, pa jedan od njih je upravo i ovaj koncert koji ćemo realizovati 13. jula na Trgu slikara. Lijepo je što si nas podsjetila na sve ove zaista značajne događaje i pomalo smo i zaboravili možda šta se sve to tokom ove dvije decenije dešavalo u našem gradu, ali zaista jesu ovdje bile i svjetske zvijezde, ali evo i nekako gospodin Vrtačnik je čovjek koji sarađuje upravo i sa svjetskim zvijezdama, pa je nekako potpuno prirodno da smo na tom kursu i dalje. Dakle, sjutra večer je koncert jugoslovenske i svjetske filmske muzike. Dakle, vi ćete nas sjutra večer provesti kroz jednu zaista divnu avanturu i nije to prvi put, kao što sam kazala. Da, imamo jedno antologijsko dešavanje u filmskoj muzici. Uključili smo i domaću filmsku muziku u XU program. Tako da, u pitanju su svjetski blockbusteri filmske muzike od Johna Williamsa, Ennia Morricone, Nino Rota, pa do naših autora domaćih. Tako da je jedan sjajan reprezentativan program, jedna široka lepeza filmske muzike. Se sutra dešava u Budvi 13. jul za Dan Crne Gore. Tako, meni je posebno zadovoljstvo, stvarno imamo sjajnu saradnju sa, moram reći, ali vizionarskim timom Budva Turizma. Stvarno, oni imaju fantastična dešavanja. I ono što je meni jako bitno, gde ja imam mentalni problem u sebi, gde se meša kultura i estrada. Oni upravo rade kulturne projekte, ono što je potrebno narodu i ono što održava, da kažem, i napravi državu i narod i sve to. Tako da,
Presrećan sam što smo opet ponovo tu, jedna velika ekipa iz Novog Sada dolazi. E, vi ćete nam to sve detaljno sada opisati. Ljubica ima samo malo još vremena, jel tako? Pošto žuriš na jedan drugi važan događaj, također uključenje u jednu drugu televiziju, pa moramo ispoštovati kolege. Svakako očekujemo također sutra večer veliki broj posjetilaca. Trendovi su dobri, vi ste posljednje podatke imali u četvrtak, tu je negdje na nivou smo prošle godine ili nešto malo više. Na nivou smo prošle godine, Duda, i tako je i ove nedjelje, a i nedjeljama unazad. I možemo reći da je popunjenost hotela u ovom trenutku na nekih 80%, s tim što su naravno veći hoteli puni, ali postoje tu neki manji hoteli u kojima tek slijedi punjenje, jer naravno špic sezone tek slijedi sada od 15. pa nadalje. Konkretno u ovom trenutku 33.000 turista boravi u Budvi, 17,5 u privatnom i oko 15 u hotelskom smještaju. Struktura nije nešto naročito izmijenjena, imamo neka nova tržišta kod nas, u pitanju su Mađarska, zatim Rumunija, Švedska, eto to su neka nova tržišta pored neke standardne postave kada su u pitanju, odnosno koju čine region Srbije i Bosne i Hercegovine i zemlje zapadne Evrope, ali eto Duda, samo bih se nadovezala na neku priču od početka, dakle, kada su u pitanju kulturna dešavanja u Budvi. U 2022. Smo imali oko 100 kulturno-zabavnih programa, odnosno realizovani su na nivou godine i veliki broj društveno-odgovornih projekata i oko 230.000 prijava turista kada je u pitanju naplata boravišne takse, a u 2023. 150 takvih događaja i naravno veliki broj ostalih projekata. To govori o zaista rekordnim rezultatima turističke organizacije Budva, naročito u te posljednje dvije godine. Pa neka opet oborimo neke rekorde, ali neka to bude po naplati, recimo, boravišne takse ove godine i neka to bude najljepši poklon za vaš 20. rođendan. Hvala, Duda, puno. Da. Moraš sada da ideš, ali tako? Moram da idem, ali... Samo ćemo kratko pomenuti za dežurne infopunktove, odnosno dežurni infopunkt od 8 do 21 je u Mediteranskoj ulici, jel tako, tokom prazničnih dana. Da, a svi ostali će raditi od 8 do 15 časova. Hvala ti puno, sada si slobodna i vidimo se, još jednom srećno, vidimo se sutra večer na koncertu. Hvala puno, vidimo se naravno. Da. E, a ja ću sad nastaviti razgovor sa gospodinom Vrtečnikom. Dakle, vi ste počeli saradnju sa turističkom organizacijom opštine Budva i gospodinom Milanom Stuparom prošle godine, ako ne griješim, na samom otvaranju prvog Jadranskog festivala igre. I to je zaista bila jedna bajkovita priča. Ja sam bila na tom događaju i danima poslije toga sam bila zaista onako ispunjena posebnom emocijom, jer ste nas zaista proveli kroz taj jedan vremeplov i bila je izuzetna atmosfera. Ali to jeste ovo što ste vi kazali malo prije, dakle, povezanost sa tim ambijentom. Ovdje imamo s druge strane Trg slikara koji je nešto raskošniji, veći prostor, pa i možda malo više da se razigramo i raspjevamo. Da, koncert je bio fantastičan. Prošle godine smo imali tu saradnju prvog, da kažem tako, tog tipa, koncertnog i predstavili smo XU muziku, filmsku muziku, jugoslovensku filmsku muziku. E, ove godine idemo korak dalje, da kažem. Uvezali smo dosta i stranih kompozitora u program, tako da očekujem još veći priliv gledalaca, još veći odziv publike. Vrlo je zanimljiv program, imamo odlične vokalne soliste. Tako da, evo, što se tiče toga, mi danas imamo jednu vrstu pripremu, mada smo mi spremili taj program već u Novom Sadu, dolazimo danas da napravimo čisto tehnički deo probe i sutrašnji koncert da realizujemo uspješno. Ja se nadam da hoćete. Vi ste također prošle godine još dva puta nastupali, tako, na Trgu slikara upravo. Mi imamo dva uspješna pop programa. Novosadski Big Band je realizovao rock operu, jedan veliki simfonijski rock projekat 2018. godine i za nas je već preko 60 nastupa u regiji i zemljama i unutrašnjosti. Tako da je taj projekat je veoma uspješno predstavljen prošle godine u Budvi. Isto za 13. juli i pored njega je bio drugi projekat koji se upravo sada malo više potencira, to je disco opera muzika 70. i 80. 80. godina. Tako da imamo još dosta kreativan tim. Orkestra je prisutan u stvaranju tih projekata i realizaciji.
I evo danas smo i kod vas sa tom filmskom muzikom koju mi isto također imamo tamo u našoj programskoj šemi. I ja se nadam da ćemo saradnju sa turističkom organizacijom Budve nastaviti dalje. Da, lijepo je zaista da imamo priliku da vas čujemo i vidimo. To zaista jeste vrhunska umjetnost. A vi ste već dvije decenije zapravo dirigent i aranžer Big Benda, jel tako? Od samog osnivanja? Da, od osnivanja, 21 godina. Tačnije, mi smo to obeležili koncertom 3. jula u Novom Sadu i ponovili smo 6. jula u Kraljevu. A redovno održavamo koncerte, pokrovitelj orkestra je grad Novi Sad i pokrajina Vojvodina, tako da imamo vrlo, vrlo široko, da kažem, taj programsku šemu koju predstavljamo svake godine. To je negde oko 20-ak i više koncerta. Ono na što sam ja posebno ponosan, a to je projekat Zdravko Čolić Simfonik. To je simfonijski projekat Zdravkove muzike koji predstavljamo već, ne znam, već 4. i 5. koncert je bio sada na Arsenal Festu. Tako da se nadam da bi možda moglo to i da se ovdje desi. Vrlo je zanimljiva priča i ova velika je priča. 50 ljudi prati Zdravka Čolića posebnim aranžmanima, posebno je drugčije zvuči sve, tako da je fantastična jedan muzički događaj. To je zaista spektakl također, da. Ozbiljno. Ali nekako je potpuno prirodno, uz vaše ime idu takvi spektakli, jer vi ste i na svjetskoj sceni poznati po saradnji. Evo, samo tu sam zabilježila, na primjer, sa kultnim orkestrima poput singapurskog, vašingtonskog, detroitskog, zatim njujorški, kalifornijski, praška filharmonija i tako dalje i tako dalje. A vaše aranžmane su, dakle, na sceni izvodili Sting, Robbie Williams, Pavarotti, Bocelli i tako dalje. Moja primarna profesija je u stvari orkestrator i aranžer. Dirigent sam po defaultu, jer svaki big band mora imati dirigenta. Ako je dirigent i aranžer i orkestrator, onda je to idealna kombinacija. Ko će bolje od vas, jel? Pa, dobro, da. Inače sam, da, u Londonu sam jako dugo kao aranžer na West Endu i sada je Abbey Road. Tako da, dosta imamo dobru saradnju sa orkestrom BBC-a, Royal Philharmonicom i tako da. Dosta ima dešavanja. Tamo sam naučio kako se stvaraju projekti, kako se predstavljaju projekti, kako treba da se nastupi i formira jedan program muzički koji će zainteresovati današnjeg modernog slušalca. Današnji moderni slušalci je dosta zahteva. Znate, već ove forme, stari klišeji su prevaziđeni, da orkestar izađe i nešto odsvira, nije to, ili bend, i to je više, nije ta forma. Danas nemate koncert klasične muzike koji se ne završava sa nekom roku. Muzikom, obično je to We Are The Champions, Queen ili Beatles ili nešto, ali stvarno u simfonijskom maniru. Tako da muzika ne stoji, muzika se dalje dešava, nije završena ni Bachom ni Beethoven, desili su se Rolling Stones i Led Zeppelin i Queen i jednostavno se moraju pratiti ti novi tokovi i današnja publika zahteva, jednostavno očekuje da se desi neki 20. i 21. vek u programu, da se ne vraćamo stalno na iste teme, da se jednostavno... Da, lijepo se sporadično podsjetiti tog 18. ili 19. vijeka, ali jeste, jasno. Temelje ove muzike su i klasične muzike. Upravo, upravo tako. A kako ste se vi zainteresovali za muziku? Pa znate šta, ja sam jako rano počeo se bavim muzike. Mislim da sam imao 6 godina kad su me upisali u muzičku školu na violinu, pa onda završio sam to nižu, pa srednja muzička škola, pa muzička akademija od Savjeve, na kraju Berklee College of Music, aranžiranje i orkestracija. I evo, to je neki moj životni put što se tiče školstva, ostalo je sve rad sa orkestrima, tako da dosta toga, dosta veliko iskustvo stvarno imamo. E sad, kad ste osnovali novosadski Big Band, šta vam je bila osnovna ideja i da li je upravo taj London negdje sve dalje kanalisao i usmjerio? Sigurno jeste. Novosadski Big Band je osnovan gašanjem plesnog orkestra i televizije Vojvodine, odnosno tada je bila Novi Sad. I mi smo jednostavno odlučili da krenemo sami tim putem i osnova je bio kvalitet. Muzičari koji sviraju Big Bandu, zna se da su to najbolji muzičari svakog grada ili države. I jednostavno smo nastavili, napravili smo neku orkestarsku šemu i programsku šemu koju i dan danas plasiramo. I kako bih rekao,
To su muzičari koji su pratili Đorđa Balaševića, Zdravka Čolića, Vladu Georgija, pa ne znam, mi sve to živo pokrivamo. Tako da imamo jako veliko orkestarsko iskustvo i ja sam to iskoristio u tome da malo nametne, malo teže repertoare, malo zanimljivije i došli smo do jako zanimljivih sadržaja, vrlo dinamičnih programa. I evo i dan danas, naravno London je uticao i dan danas utiče na neke stvari koje kako se postavljaju programi, na koji način se razmišlja, koje je redosled numera, pa onda ima jako puno detalja u produkcijskoj. Da, oni su temeljiti onako Britanci u svim branšama, pa i umjetnosti, tako da, da. To je zaista svjetski vrh, je sve što se ozbiljno desilo u popularnoj, pa i klasičnoj muzici, mogu kazati, to je tamo. Vi da čujete kako zvuči Ralph Harmonic uživo ili neki sastav, šta znam, to je nevjerovatno, to na CD-u ne može se čuti. Tako da, evo, dosta se nauči tamo, ima stvarno, stvarno je zanimljivo. Onda je Abbey Road studio je temelj čitave priče rock'n'roll, tu su sve snimali od Beatlesa, Zeppelina, Rolling Stonesa, to što bi rekao jedan tamo kolega Engles, kaže da zidovi mogu da pričaju šta su sve čuli ovdje, kako je stvarana ta muzika i tako da o tome možda sljedeći put, ali to je ogromna tema. Naravno, naravno, kompleksno, zaista. A evo da se sad još jednom osvrnemo samo na jutrašnji koncert. Dakle, imamo Slobodu Mićalović koja će nas voditi kroz tu filmsku priču kao voditelja i imamo vrhunske soliste kao što ste i vi pomenuli. Marijana Šovran je tu, Siniša Radin, Matija Zanata, Bojana Stamenović, naš Dado Topić je s nama. Tako da, pored njih imamo fantastične instrumentalne soliste i gudačkog orkestra i nosačkog big benda, tako da jedan spektakl sigurno čeka se. Koliko sati traje program? Pa ja mislim kažem da mi, sati, pretpostavljam. Prelazimo mi sat i po sigurno, da. Ali i muzičkih u stvari da, sat i po, ali iz tih scenografskih, ne znam, imamo danas probu pa ćemo izmeriti, ja mislim smo oko 2 sata. Da, sigurno sam da će biti tako. Najljepše vam hvala, gospodine Vrtačnik, bilo mi je zaista zadovoljstvo što ste jutros bili sa nama. Mi se vidimo sutra večer da uživamo svi zajedno i da pamtimo i ovaj 13. jul. Da, sigurno, hvala i vama na pozivu. Da.